Govoriti o našem dragom pejgamberu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem uistinu je čast. Bilo ko da o njemu govori i bilo šta pozitivno da piše o njemu, čast je onoga ko to čini, jer poslanikovim sallallahu alejhi ve sellem imenom ukrašava se onaj ko o njemu govori. Tako i sa ovim našim razgovorom vezanim za jedan segment iz njegovog života, iz njegovog bogatog života kojim je, evo, na neki način Allah dželešanuhu obradovao cijelo čovječanstvo, ako hoćemo slobodno reći, cijeli svemir. Ono što smo željeli danas da istaknemo su samo tri teze, tri činjenice. Jedna od njih je da duhovna snaga ili snaga duha, kako god da upotrijebimo te sintagme, jeste pokretačka snaga uglavnom u bilo kojem segmentu, pa i u segmentu praktikovanja ili življenja vlastite vjere. Drugo, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ostavio nam je obrazac, dakle ono što je urnek, ili mi kažemo kako je to Kur'an Kerim upotrijebio, dakle uzor, koji je svoju duhovnu snagu ili snagu duha crpio iz najuzvišenijeg i najjačeg izvora od Allaha dželešanuhu. I treće, da se pitamo zajedno gdje smo mi u odnosu na sve to. Kad je u pitanju prva teza, da jeste snaga duha pokretačka snaga, primjer nam je naše trenutno stanje, dakle situacija u kojem, ako hoćete, ljudi širom svijeta žive, pesimizam je na sceni, a duhovno snažna osoba je optimistična osoba. Jedno za drugo je direktno vezano. Dakle, onaj ko je pesimista, nešto nije u redu sa nivoom njegove duhovne snage. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem nam je pokazao kroz čitav svoj život koliku on snagu ima i ako hoćemo da se osvrnemo samo na nekoliko momenata, bit će to doprinos kroz konkretne primjere. Prvi od njih je ders ili lekcija iz pećine Hira, imanska lekcija, gdje Resulullah sallallahu alejhi ve sellem u susretu sa Džibrilom i Eminom dobija odgovor na toliko dugu čežnju da dođe i dopre do istine, onakve kakva ona u stvarnosti jeste. Dakle, o Allahu dželešanuhu, o stvoritelju svemira, stvoritelju svih nas. Kad se pojavio Džibril i Emin, njegova zbunjenost ili iznenađenost trajala je vrlo kratko, dakle osnažen podrškom svoje voljene Hatidže radijallahu anha. Dakle, brzo je prevaziđena ta prva zbunjenost i Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nakon toga ulazi u ono što mi zovemo čvrsto uvjerenje ili jekin. S tim jekinom poslanik sallallahu alejhi ve sellem ulazi u svoju poslaničku misiju. Taj jekin, čvrsto uvjerenje, nikad nije kod njega oslabilo, nego naprotiv, dakle, dograđivano je kako je prolazilo vrijeme i kako su se dobijale jedna po jedna duhovna bitka u njegovoj poslaničkoj misiji. Druga lekcija. Dakle, tu imamo imansku lekciju ili imanski ders imana. Druga lekcija je njegovo, ako hoćemo da reći, teško iskustvo u Taifu, kad mu je uistinu bilo teško pred kraj mekanskog perioda, želeći da ipak postigne neki uspjeh koji će mu dati podršku, dati mu dodatnu snagu ili krila da nastavi, odlazi u Taif sa željom da pozove njihove stanovnike u islam. Naravno, tamo je, koliko već znamo, doživio vrlo, vrlo tešku situaciju, neugodna poniženja, pa čak i kamenovanje i ranjavanje. I tako ponižen i u vrlo teškom unutrašnjem stanju, više žalostan, više razočaran, sklanja se u jednu baštu. I tu dobija on iskustvo koje mi uslovno možemo nazvati ders iz islama, dakle iz upornosti u
življenju vlastite vjere bez obzira na poteškoće. To je snažna poruka za sve nas. U tom takvom teškom momentu poslanik sallallahu alejhi ve sellem diže ruke i jada se Allahu dželešanu, njemu se žali, ali ne na sebe i na rane i na teškoću i na bol koji fizički osjeća, nego jednostavno da iskaže svoju spremnost da se pokori svakoj odredbi Allaha dželešanu i da je zadovoljan ukoliko Allah dželešanu nije nezadovoljan njime ili ukoliko on nije ljut na njega. I to je taj vrlo važan moment u ovom iskustvu. Ponudu Džibril i Emina, koga Bog Đelešanuhu na njegovu dovu šalje, sa ponudom da ako treba sastavi brda i uništi taj narod koji mu je priredio tako razočarenje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazuje koja je to snaga, njegova unutrašnja dinska, evo sad u ovom slučaju islamska snaga, snaga islama, snaga njegove vjere, da odbija tu ponudu, odbija osvetu njegovog gospodara za poniženje koje je pretrpio i pokazuje toliku širinu da je nama uistinu teško shvatiti, pojmiti kolika je to širina. A to je da se nada da će iz potomaka, među potomcima toga naroda, a neko čak i iz tadašnjih postojećih živih ljudi, sutra biti lučonoša islama. I treći primjer, dakle, njegove, gdje je pokazao svoju snagu, snagu svoga imana i ako hoćete ders iz hadisa poslanikovog, dugog hadisa o podučavanju Džibrila i Emina, njega i ashaba, njegovoj vlastitoj vjeri, dakle, nivo ihsana iz iskustva pećine Sevr. Dakle, s njim je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu, kako znamo, dakle, Ebu Bekr as-Siddiq, onaj koji je tako iskreno bio uz poslanika, davao mu podršku, uvijek strahovao za njega više nego za sebe i u tom momentu, dakle, kad se približavaju mušnici pećini Sevr, pokazao je zabrinutost i poslanik sallallahu alejhi ve sellem njemu tada tako smireno, tako, ne mogu reći, hladnokrvno, nije adekvatan izraz, ali jednostavno tako pun pouzdanja i oslonca na Allahu dželešanuhu kaže la tahzen inna Allahe me'ana, nemoj da se brineš, Allah dželešanuhu je s nama. Dakle, taj to oslanjanje na Allaha dželešanuhu, to toliko bezrezervno pouzdanje u njegovu pomoć, dakle, bez ikakve sumnje, podučilo je tada Ebu Bekra kao prvog u lancu duhovnih autoriteta kroz povijest muslimana do dana današnjeg. Dakle, šta znači ihsan, šta znači živjeti vlastitu vjeru kao da vidimo Allaha dželešanuhu pred sobom, jer ako mi ne vidimo njega, on nas sigurno vidi. Ono pitanje koje je vezano za nas same, kao nekoga ko treba da uči od poslanika, da preuzima njegove obrasce, jeste koliko uistinu volimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, time istovremeno možemo postaviti pitanje koliko volimo samog Allaha dželešanu, jer naša pokornost poslaniku je pokornost Allahu dželešanu. Ne možemo biti zadovoljni, jer stanje ummeta danas pokazuje da nismo dovoljno niti upoznali poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da jesmo, više bismo ga voljeli, da ga više volimo, više bismo ga slušali, da ga više slušamo, dakle, njegov obrazac, njegovi modeli ponašanja bi bili naši obrasci, time bismo pokazali da smo prihvatili doslovno njega kao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ili da imamo praktično življenje drugog dijela kelime i šehadeta, wa ashhadu anna Muhammeden sallallahu alejhi ve sellem abduhu wa rasuluhu. Dakle, u tom pogledu valja nam se zamisliti, valja nam lekcije iz poslanikovog života malo dosljednije i iskrenije i učiti, ali i iz njih izvlačiti pouku radi boljitka nas samih do kraja naših dunjaličkih života, a naravno i radi ostvarenja one želje koja je želja svakog iz ummeta Muhammedova sallallahu alejhi ve sellem, da sutra bude s njim i na budućem svijetu. Boga dragog molim da to tako bude.